sportska dešavanja u 2013. godini. Rukometni klub Topličanin. Ženski rukometni klub Topličanin. Košarkaški klub Prokuplje. Košarkaški klub Prokuplje juniori. Ženski košarkaški klub Topličani. Košarkaški klub Pro Basket. Klub malog fudbala Dolap. Prokuplje. Odbojkaški klub Topličani. Odbojkaški klub Topličanin seniorke. Muški odbojkaški klub Topličanin. Mi smo prava,
škola fudbala, turističko-sportskog centra Prokuplje. Takmičenje jugoistočnog regiona u rukometu za mlađe kategorije. Regionalno takmičenje u rukometu za 96. godište. Osmi memorijalni međunarodni košarkaški turnir Draško Ika Musa Peda. Petnesti kup južne i istočne Srbije u Karačinu. Deveti međunarodni karate turnir Toplica 2013. Aikido seminar. Omladinski fudbalski klub Topličani. Trakovit udarac prečka. Mladenović udara s glavom, gol! 1-0 za Topličane. Gimnastičarski klub Topličanin Prokuplje. Bokserski klub Topličani.
Stonoteniski klub Topličanin. Teniski klub Topličanin. Planinarsko-skijaško društvo Toplica. Šah klub Topličani.